A prije nekoliko dana u Republici Srpskoj počela je vakcinacija protiv humanog papiloma virusa, koja je za uzrast od 11 do navršenih 15 godina potpuno besplatna. Prve doze ove vakcine primila su i djeca ovog uzrasta u Doboju. Imunizacija protiv HPV virusa obavlja se u higijensko-epidemiološkoj službi Doma zdravlja Doboj, a koja je prednost ove vakcinacije? I sve druge neophodne informacije u vezi sa vakcinacijom protiv humanog papiloma virusa ovoga jutra ispričat će našoj novinarki Dijani u Doboju, epidemiolog u higijensko-epidemiološkoj službi Doma zdravlja Doboj, doktorka Ana Ćeklić-Stevanović. Dobro jutro, poželjeću dvijema damama. Vakcinacija protiv humanog papilona virusa počela u higijensko-epidemiološkoj službi Dobojskog doma zdravlja. Kako je interesovanje u Doboju i sve neophodne informacije o vakcini ovog jutra ispričat će moja sagovornica, epidemiolog u higijensko-epidemiološkoj službi Doma zdravlja Doboj, dr. Ana Ćeklić-Stevanović. Ana, dobro jutro. I odmah na početku da nam kažete koliki je značaj što je evo kod nas u Republici Srpskoj, samim tim i u Doboju, počela vakcinacija protiv HPV virusa. Dobro jutro vama i vašim slušaocima. Ja sam izuzetno srećna sa današnjim danom da počinjemo sa HPV vakcinacijom, znači protiv humanog papiloma virusa, jer nam to daje mogućnost da se izborimo protiv ove opake bolesti koja je u 90% slučajeva izlječiva ako se otkrije na vrijeme i liječi na vrijeme i onda kada imamo oruđije za adekvatnu prevenciju, kada imamo HPV vakcinu i kada obavljamo redovne skrininge, odnosno PAPA preglede. Kome je preporučena vakcinacija? Zašto se ona preporučuje stvari da se prima? Vakcina se može primiti od 9. godine života, a besplatnu vakcinu u Republici Srpskoj mogu da dobiju i dječaci i djevojčice od 11. do 15. godine života. Vakcina se preporučuje baš u tom uzrastu prije stupanja u seksualne odnose iz razloga da bi naš organizam napravio adekvatan imunski odgovor na vakcinu. Odnosno da bi se stvorilo dovoljno antitijela koje će nas štititi od karcinoma grlića materice, jer podaci kažu da je u 90% slučajeva karcinom grlića materice nastaje na podlozi HPV infekcije. Onda nas često pitaju zašto dječake da vakcinišemo. Dječake vakcinišemo iz razloga što karcinom grlića materice nije jedina bolest koju može da uzrokuje HPV virus. HPV virus može da uzrokuje i karcinom grla, ždrijela, anusa, odnosno rektuma, kao penisa i dobro poznate bradavice ili kondilome. I zato je veoma važno da prije stupanja u seksualni odnos djeca budu vakcinisana. Međutim, vakcinu mogu da prime i osobe koje su seksualno aktivne, jer seksualnim odnosom možemo se zaraziti jednim ili dva tipa virusa, a u vakcini ih ima 9. Koliko je trenutno vakcina stiglo u higijensko-epidemiološku službu Dobojskog doma zdravlja? Kakav je plan za naredni period? Jesu li zainteresovani roditelji da se njihova djeca vakcinišu? Vakcinacija protiv humanog papiloma virusa će se odvijati kontinuirano i ja mislim da će ovo postati ustaljena praksa jer se ona našla sad kao preporučena u kalendaru vakcinacije. Vakcina će dolaziti onoliko koliko je postoji interesovanje, a interesovanje roditelja i sami ste vidjeli jutros postoji. Tako da se nadamo da će veliki broj djece biti vakcinisan i da će roditelji to prepoznati kao značaj za prevenciju, rekla sam već, bolesti koja se može iskorijeniti u 90% slučajeva, što su i uradile neke zemlje koje imaju adekvatan skrining organizovan, mi to nažalost nemamo, ali se nadam da ćemo u budućnosti dobiti i koje imaju HPV vakcinu. Reću vam jedan podatak da incidencija, odnosno učestalost oboljevanja u Republici Srpskoj iznosi oko 24 žene oboli na 100.000 stanovnika. Uz primjenu HPV vakcine i adekvatnog screening programa neke zemlje su to uspjele smanjiti na 4
žene na 100.000 stanovnika, a jedna od njih je zemlja Slovenija, koja vakciniše od 2008. protiv HPV-a. Mislim da su ti naučni podaci i činjenice koje su zasnovane na naučnim dokazima veoma važne, da se njima vode roditelji i da se informišu. Mi ostavljamo naš broj telefona higijensko-epidemiološke službe na za sve smo informacije otvoreni, tako da je važno da se informišu na pravi način i da se odluče da vakcinišu svoju djecu. Kakva je procedura, evo sad, ako hoće da vakciniše svoje dijete, na koji način, da vas pozove telefonom? Jeste, da nas pozovu na broj telefona higijensko-epidemiološke službe, više puta smo ga oglašavali, onda zakažemo, potrebno je da imaju pregled porodičnog ljekara i da dođu na vakcinaciju, popune obrazac pristanka na vakcinaciju, i djeca bivaju vakcinisana. Ono što je bitno, evo da još jednom naglasimo, vakcina nije obavezna, preporučena, dakle, bezbolna, ono što vi... Da, vakcina nije obavezna, vakcina je preporučena. Vakcina nema, to je, smatraju jednom od najbezbjednijih vakcina. Rekla sam vam već da se primjenjuje od 2006. godine i kontraindikacije gotovo da nema. To su akutna bolest, trudnoća je kontraindikacija, primjena kortikosteroida u visokim dozama, temperatura preko 38, a očekivane neželjene reakcije su gotovo da ih nema ili su izuzetno blage. To su lokalno na mjesto aplikacije vakcine, može da se javi bol, otok, crvenilo, eventualno neka temperatura koja prolazi nakon 2-3 dana. Što se tiče sastava vakcine, to je vakcina koja je dobijena na isti način kao vakcina protiv hepatitis B virusa. A tu vakcinu dobijaju sva novorođenčad u porodilištu i svjesni smo toga da nemaju apsolutno nikakvih neželjenih reakcija. Znači, takva je i vakcina protiv humanog papiloma virusa. Sad kad su primili prvu dozu, kada se druga doza prima? Druga doza se prima nakon godinu dana i dovoljne su dvije doze da bi se razvio adekvatan imunološki odgovor. Ana, hvala vam mnogo za ove informacije. Hvala vama. Čuli ste, ukoliko roditelji imaju dijete starosti od 11 do 14 godina, mogli su da čuju sve informacije kako da vakcinišu dijete protiv humanog papiloma virusa. Neophodne informacije dobit ćete i ako pozovete higijensko-epidemiološku službu Dobojskog doma zdravlja. Majo. Hvala puno, draga Dijana, na ovom javljanju. Naravno, hvala i tvojoj sagovornici, doktorici Ani.